Pošto gube još jednu od aktuelnih pravnih bitaka u Sloveniji, deviznim štedišama iz Bosne i Hercegovine koji su imali položen novac kod Ljubljanske banke, ne preostaje ništa drugo nego da svoja prava ponovo traže pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu. Ovaj sud je još 2014. godine donio presudu u korist štediša iz Bosne i Hercegovine i naložio Sloveniji da novac odnešen iz Ljubljanske banke mora biti vraćen štedišama iz Bosne i Hercegovine na isti način kao što je vraćen i državljanima Slovenije. Međutim, sklad Republike Slovenije za nasljedstvo koji vrši obradu zahtjeva, izračunava potraživanja i isplaćuje štednju, je našao kao da neki 6.476 štediša da ne mogu dobiti, dakle ne da im štednju. Tvrdi, a ne daje dokaz, da je štednja iz Slovenije vraćena u Bosni i Hercegovini, odnosno da je prenešena na Agenciju za privatizaciju Bosni i Hercegovini. Neke od štediša potom su se obratile Evropskom sudu koji je pak zatražio da donesu stav Ustavnog suda Slovenije o tome jesu li njihova prava povrijeđena u odnosu na slovenske građane kojima je štednja u međuvremenu vraćena. Uslijedila su bez željenog uspjeha proceduralno i financijski tegobna obraćanja slovenskim sudovima s kojima se pisana komunikacija morala odvijati na slovenskom jeziku. Potom su uslijedile žalbe Ustavnom sudu te zemlje za povredu prava na imovinu u odnosu na slovenske građane, a u srijedu je stigao prvi stav o neprihvatljivosti žalbe. Hiljade štediša moraju proći svu ovu proceduru, dobije odluku, pa ajmo na Upravni sud, pa mu ovaj vrati, pa žalba, pa vrati, pa Ustavni sud kaže nemaš pravo, da bi krenuo prema Evropskom sudu da vidimo šta će biti, dakle da traži ponovnu intervenciju Evropskog suda. Osim enormnih troškova, otežavajuća okolnost je što se štediše Evropskom sudu ne mogu obraćati kolektivno, već pojedinačno, a među njima je najviše penzionera, nemoćnih fizički, zdravstveno i financijski da se dalje nose s problemom. Štediše iz Bosne i Hercegovine veoma su razočarane i smatraju da Slovenija djeluje na način da cijeli proces produži i zakomplikuje kako bi što više štediša odustalo od potraživanja, a to su prema riječima predsjednice Omer Softić već mnogi učinili. Umorni od dugogodišnje potrage za vlastitim novcem, neki su financijski i zdravstveno nemoćni, dok od nekih po smrti ostaje nejasno ko su pravni nasljednici.